Eto mene, eto nas, eto borbe s njima. Ovako je naš narod slavni počeo sa ovim riječima borbu protiv turskog zuluma. Danas mi krećemo borbu protiv njihovog porodičnog zuluma, protiv dahija domaćih Dodikovih. Danas krećemo ovdje borbu protiv privatne države, porodičnih i privatizovanih institucija. Ovo večeras. Ovo večeras, ovo danas, ovo ljudi, ovo nije protest, ovo je ustanak. Ustanak protiv privatne države. Dao sam riječ svom narodu i održao sam je. Biću prvi gradonačelnik koji će povesti proteste s narodom i da ih pobjedimo. I danas sam to učinio. Održao tu riječ. Ovo je naš prvi ustanak. Ali morat ćemo mnogo puta ustajati. Dva puta, tri puta. Mnogo puta ovdje da dolazimo. Ako hoćemo da slomimo režim, da slomimo Milu i njegovu silu. I zato smo ovdje. Ići u zatvor. Kažu naši ljudi, naš narod, da je turski zulum išao do neizdrživog. Pa i njihov zulum ide do neizdrživog. Ali znate koja razlika između njihovog porodičnog zuluma nad Republikom Srpskom i turskog zuluma? Pa Turci bar nisu kiseonik i vazduh uzimali. Ovi i to uzimaju. I to, dobri narode. Uvijek smo govorili, svaki put kada vas vidim, kada se sretnemo, kažu Draško, samo još vazduh da nam ne uzmu. E, aferom kiseonik, i to su učinili. Ali ponosan sam, dobri moj srpski narode, građani Banja Luke i cijele Republike Srpske što smo ovdje. I nikada im nećemo oprostiti, nikada zaboraviti da su nas ovdje prije nekoliko godina batinali, da su se ovdje sile režima protiv svog naroda upotrijebili. Pendrecima su nas tukli, pendrecima. I rekao sam, našom pobjedom u Banja Luci trg će biti slobodan i pogledajte nas ovdje. Pogledajte. Nesaglediva masa naroda, nesaglediva. Na ovom trgu ne samo da su nas batinali, tukli pendrecima, nego su i pjevali ne može nam niko ništa, e Bog me može. Tek sad može, tek sad može. Mile, narod je jači od sudbine i od tebe, Mile. I ovo je dokaz toga. Trg je slobodan, Banja Luka je slobodna, a sada idemo da bude i cijela Republika Srpska. I to je naš zadatak ovdje. Ako bi sada htio da nađem poređenje i razliku između njih i nas, znate šta su oni? Oni su industrijski tehnički gas. Prljavi, nečisti i čađavi. Uvijek mimo zakona, sumnjivog porijekla, oni su taj kiseonik kojeg ćemo izvesti iz Republike Srpske. A mi smo medicinski kiseonik, čisti ko suze, izliječit ćemo ovo bolesno društvo i bolesne institucije. Mi to danas ovdje možemo. Republici Srpskoj njihovih afera. Afera kiseonik, afera respiratori, pokretne bolnice, albanske pelene, dva papka,
Republika Srpska je umorna od njihovih afera, ali ovo će im biti posljednja afera koju smo razotkrili i zbog kojih hoćemo da odgovorni ljudi idu u zatvor i nećemo se smiriti dok tako ne bude. Nemamo pravo na to. Nemamo pravo na to. Postavljam pitanje ovdje, a vi dajte u sebi odgovor. Koliko će lažnih referenduma do izbora raspisati? Koliko će zastava na svoj revers staviti samo da bi sakrio svoj kriminal? Koliko će izmisliti blokada? Koliko puta neće otići na sastanke gdje treba samo da bi sakrio afere? E, nećemo dozvoliti jer je narod progledao. Jer je Republika Srpska, dobri ljudi, Republika Srpska je umorna što odlaze najpametniji, što odlaze najbolji. Republika Srpska je umorna od jednog imena i prezimena. Republika Srpska je umorna od jedne porodice. Republika Srpska je umorna od njih. Republika Srpska je umorna od bezdušnika koji je gledaju kao plijen, a ne kao svetu zemlju za koju je krv prolivena. Kakva je to vlast? Ovo je sveta zemlja. Kakva je to vlast koja je 35 miliona spremna dati na podzemnu garažu, a 25 godina od rata nisu izgradili centralno spomen obilježje? Kakva je to vlast koja je zaborila sve one koji su za nju borili? To nisu oni ljudi koji mogu i koji treba da nas vode. Želim da kažem kao gradonačelnik Banja Luke, blokirali su grad. Napravili smo najveći budžet u posljednjih 15 godina i neće da glasaju o tom budžetu. Neće da nam dozvole da gradimo parkove. Neće da održe sjednicu. I dajem im rok. Nek vas čuju. Jesu lopovi. Ovdje postavljam, i to sam se dogovorio sa svojim saborcima i prijateljima, jedan zahtjev koji mogu da kažem, a to je da ukoliko naredne sedmice ne zakažu skupštinu grada, mi ćemo ići ispred Crvenog komiteta, moraju da održe sjednicu skupštine grada i da usvoje rebalans budžeta koji je 23 miliona veći. 23 miliona veći. 70% obećanja smo ispunili i na to sam ponosan. U prvih 8 mjeseci 70% obećanja, a oni kažu, ma nećemo mi to da usvajamo, onaj Stanivuković je nezreo. E, nek su oni zreli, ali za zatvora su zreli, za zatvora! Očekujemo isto tako, danas sam dokumentovao posljednji najvažniji papir koji je rekao da je direktorica bivše agencije za lijekove iz SNSD-a napismeno zabranila Čađi, napismeno je zabranila Čađi da od 2015. i 2017. uvozi kiseonik. On je to vidio i dalje radio i to je krunski dokaz da ih tužilaštvo mora uhapsiti. Istrajat ćemo i pozivamo tužilaštvo da uhapsi Đajića, Šeranića, Čađu i sve odgovore u aferi kiseonik. Nećemo dozvoliti, a juče se to desilo, ali ćemo se izboriti da je Ben televizija i signali od 1. oktobra u pojedinim dijelovima Banja Luke, Prijedora, Gradiške ugašeni. Borit ćemo se protiv medijskog mraka i molim vas podršku za BN televiziju koja sve vrijeme prati sve ono što radimo. Dužan sam kao gradonačelnik Banja Luke da se zahvalim i našoj matici Srbiji
na ogromnoj podršci i Banja Luci i cijeloj Republici Srpskoj. Ajmo veliku podršku za Srbiju, jer nas prate, jer znaju koliko ih volimo i koliko Banja Luka. Živjela Srbija! Hvala im na podršci i znam da i oni prate što se ovdje dešavaju i znaju i oni da Mile ima alternativu i da je odsvirao svoje i da će imati bolje partnere ovdje sa svim ovim ljudima. Kako sam počeo danas obraćanje, tako ću i završiti sa rečenicama. Rodoljubi, patriote, u ovakvoj nesreći treba se više nego ikada ohrabriti, pokazati da smo dostojni naših slavnih predaka. Naša otadžbina nas treba više nego ikada. Treba da joj pružimo podršku i da budemo jedni uz druge. Vidimo se opet ovdje, borimo se. Živjela Banja Luka, živjela Republika Srpska, živjela Srbija i borimo se! Dao sam sebi još jedno pravo ovdje i želju, iskrenu želju. Nakon 22 godine smo pobjedili u Banja Luci, ali neko je uspio u Banja Luci i da pobjedi prije mene kao uvod u sve ove promjene. To je naš Vukota Govedarica, prijatelj i saborac. Vukota, molim vas da se dođete i našem narodu obratite. Podrška za našeg saborca. Hvala što si sve ovo vrijeme uz nas. Hvala vam.